Gradska izborna komisija Šapca usvojila je prigovore koje je podnela lista Šabac je naš aktuelnog gradonačelnika Nebojše Zelenovića zbog nepravilnosti u radu biračkih odbora tokom nedeljnih lokalnih izbora u ovom gradu i time poništila održane izbore na svih 100 glasačkih mesta. Na ovu odluku žalba se može podneti u roku od 24 sata, a da o njoj odluči Upravni sud ima 48 sati. Iako Gradska izborna komisija do sada nije saopštila preliminarne rezultate lokalnih izbora, kandidat naprednjaka Aleksandar Pajić na svom Twitter nalogu objavio je dan nakon izbora da je SNS odnela ubedljivu pobedu u Šapcu. Borba za vlast između SNS i Nebojše Zelenovića u ovom gradu traje još od prethodnih lokalnih izbora 2016. na kojima je SNS osvojio najviše glasova, ali nije uspeo da formira koaliciju, pa je ostao u opoziciji. Tada su vlast formirali Zelenovićeva stranka Zajedno za Srbiju i Zapadna Srbija Nemanje Pajića, koja je na ovogodišnjim izborima učestvovala kao lista Novi tim za Šabac. Time je Šabac postao jedini grad uz opštine Čajetinu i Paraćin na čijem se čelu nalazila opozicija. Opšti izbori u Srbiji održani su 21. juna, a na njima je sa osvojenih preko 60% glasova ubedljivu pobedu odnela vladajuća Srpska napredna stranka.